a izgradnja gasovoda Južni tok projekat je koji je vremenom postao predmet političkog prepucavanja. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik odlučan je u namjeri da ostvari saradnju sa Rusijom na način da dio kraka gasovoda Južni tok prolazi kroz Republiku Srpsku. Međutim, čelni ljudi u federaciji ne smatraju to svojim strateškim opredjeljenjem. Za njih je to ističu gasovod Brod-Zenica. U međuvremenu, Evropska unija poručuje da naša zemlja mora ispoštovati direktive Evropske energetske zajednice za izgradnju kraka gasovoda Južni tok. Jedinstveni stav o izgradnji kraka Južni tok kroz našu zemlju BH čelnici ne mogu postići. Premijer federacije tvrdi da ovaj entitet ne ruši, niti se suprotstavlja interesima iz Republike Srpske. Sporno je to što naša zemlja nema državni zakon o plinu, niti potvrđenu energetsku strategiju na nivou entiteta. Strateški značaj za federaciju je plinovod Brod-Zenica. Ne možemo i ne želimo donositi nekakve odluke, pa čak ni preliminarne koje bi bile mimo one strategije koja je usvojena od parlamenta, mimo onoga što cijenimo kao strateško opredjeljenje federacije, pri čemu ponavljam, nijednog trenutka nam nije cilj da zaustavimo eventualno strateško opredjeljenje vlade Republike Srpske.